Stigla je informacija iz Vlade Republike Srpske nakon okončanog sastanka ministara i premijera. 5% povećanje plata za sindikat uprave apsolutno neprihvatljivo. Sutra će se na sednici Vlade utvrđivati konačan iznos povećanja i on će ići kroz izmene koeficijenata i izmene zakona o platama u Narodnoj skupštini. Što se tiče sindikata uprave, da ponovim, apsolutno neprihvatljivo povećanje od 5%, iz prostog razloga jer su naknade za topli obrok i naknade za regres integrisane u platu. Ukoliko izuzmemo te naknade, radnik sa visokom stručnom spremom koji radi u ministarstvu Vlade Republike Srpske ima platu ispod republičkog proseka. Ako to posmatramo sa realnim rastom troškova života u Republici Srpskoj, to je nedovoljno. Ako posmatramo rast plata u federaciji, to je poražavajuće. Zato ćemo mi u petak održati sjednicu predsjedništva, na istoj ćemo usvojiti anketu koju ćemo proslediti svim radnicima u Republici Srpskoj da oni kažu šta oni misle o tom povećanju. Ja ne želim prejudicirati stvari, ali se bojim da će ono što radnici budu poručili u anketi, a mi ćemo to objaviti, neće se svideti političarima u Republici Srpskoj. Zato, osim ovih 5%, očekujem da sutra, nakon sednice Vlade, premijer Savo Minić izađe i da poruči da će u avgustu mjesecu ili u julu mjesecu svi radnici dobiti barem linearno povećanje još po 250 maraka, kao što su to najavili za zdravstvene radnike. Očekujemo sutra informaciju s sednice Vlade, a u petak ponovo ćemo sve mi oglasiti.